120 sekundi televizije Banat. U toku je žetva ratarske kulture u atarima četiri opštine Južnog Banata. Ječem je skinut sa 90% površine i procena je da je rod ove godine ispod proseka dok je žetva pšenice tek počela. Prinos pšenice drastično je smanjen ove godine zbog nedostatka vlage i padavina. Buduće srednjoškolce nakon prijemnih ispita i popunjavanja liste želja očekuje upis u srednje škole. U poljoprivrednoj školi u Vršcu ove godine upis će se vršiti 9., 10. i 13. jula u vremenu od 8 do 15 sati, a od ove godine omogućen je još jedan način upisa elektronskim putem. Subnor grada Vršca priredio je mali čas istorije povodom Dana boraca 4. jula kod spomenika Žarka Zrenjanina. Dan boraca svečano je obeležen polaganjem venaca, ali i podsjećanjem na herojske dane ratova koje su vojske sa ovih prostora vodile kako bi oslobodile narod od neprijatelja. Gradski štab za vanredne situacije za teritoriju grada Vršca donio je odluku da se radno vreme svih ugostiteljskih objekata na teritoriji grada Vršca ograničava od 6 do 23 časa svakog dana. Ova odluka primenjuje se od 4. jula. U apoteci na stepenicama posebnu pažnju privlači prirodnjačka postavka Gradskog muzeja u Vršcu. Tokom pandemije dependens muzeja nije radio da bi polovinu maja meseca ponovo otvorio svoja vrata. Prirodnjačka postavka obuhvata ornitološke i zoološke preparate kao i paleontološku i osteološku zbirku na teritoriji južnog, srednjeg i rumunskog dela Banata. Stup Vršac obaveštava putnike da od danas ponovo saobraćaju polasci na relaciji Plandište-Beograd u 14.20, Beograd-Plandište u 17.25 i Vršac-Alibunar-Beograd u 14.25. Danas uglavnom sunčano, popodnevnim satima moguća je slaba kiša, najviša dnevna temperatura do 29 stepeni. Sutra svežije, u Vršcu do 20 stepeni. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.